Iako su u dobrom delu susreta igrali sa pola snage, futboleri Pirotskog Radničkog pregazili su Fenjeraša Srpske lige Istok Radan iz Lebana sa 7-0, poluvreme 4-0. Već u šestom minutu Beli su poveli golom defanzivca Dojkića. 13 minuta kasnije, posle kornera, golgeter Stojković je bio na pravom mestu i povisio na 2-0. Samo dva minuta kasnije, kardinalnu grešku gostujućih igrača koristi Milošević za vođstvo Radničkog 3-0. Simpatična ekipa iz Lebana igrala je ofanzivno, naravno u skladu sa svojim mogućnostima. Stojanović je slobodnog udarca uzdrmao prečku. Najbolju priliku gosti su imali u 34. minutu. Ivanović je oboren u 16-tercu, sudija pokazao na belu tačku, ali je kapitan Stanković nekontrolisano šutirao preko gola. Malobrojni simpatizeri Belih do poluvremena su videli još jedan gol. Strelac Spasić. Tek što je počelo drugo poluvreme, Stojković postiže svoj drugi gol na ovoj utakmici. U 52. minutu Milošević je povisio na 6-0, a isti igrač u 73. minutu svojim trećim golom na ovoj utakmici postavio konačan rezultat Radnički Radan 7-0. Do kraja utakmice bilo je još lepih akcija, izdvajamo dve. Šut Ivanovića i odličnu intervenciju mladog golmana Radničkog Cvetanovića, kao i solo prodor Spasića i izvanrednu odbranu rezervnog golmana Radana Mitića. I posle ovog kola, Radnički na drugom mestu sa 5 bodova manje u odnosu na vodeći Temnić. U poslednjem kolu jesenjeg dela prvenstva, Beli igraju u Nišu sa Sinđelićem, a Varvarinci gostuju u Jagodini gde se sastaju sa ekipom Jagodina Tabane.